U Šamcu je počela akcija uništavanja komaraca. Planirano je da do kraja sedmice bude završen tretman uz rijeke i bare u svim mjesnim zajednicama. Akciju sprovode pripadnici civilne zaštite, a finansira opština. Dragica Tovirac iz Tišine stanuje u neposrednoj blizini bare. Njena porodica prva osjeti dolazak sezone komaraca. Imamo dosta komaraca, ne možemo ni da obavljamo poljske poslove, niti da izađemo ispred kuće i da sjedimo, da uživamo. Namjera je da do kraja sedmice budu uništena staništa komaraca i to u svih 25 šamačkih mjesnih zajednica. Imamo oformljenih 5 timova i tih 5 timova su ukupno 10 ljudi pokrili kompletan prostor opštine Šamac. Započeli smo pravovremeni tretman u saradnji sa Ekobelom. U Šamcu nisu primijećeni tigrasti komarci. Ipak, uskoro će biti urađeno istraživanje koje će potvrditi ili opovrgnuti postojanje takvih komaraca na ovom području. Jedan monitoring, odnosno provjerit ćemo kakva je situacija na ušću Bosne, da vidimo, postavljaju se klopke, da li na našim područjima tigrasti komaraca ili nema. Nakon toga će ti uzorci otići na institut i dobit ćemo povratnu informaciju. U civilnoj zaštiti kažu da će tokom ljeta biti urađeno i uništavanje odraslih komaraca, odgovarajućim sredstvima, topovima iz vozila.